Uvaženi gledaoci, pratite Top A+. Moje ime je Elma Hot, a ovo su najvažnije vijesti dana. Škaljarci krenuli na Kavčane, pa ubili svog člana. Ubijena Danka Ilić. Burno u Skupštini. Poslanici raspravljaju o rekonstrukciji, priznanju Kosova. Vrijeme pretežno sunčano. Baranin Radovan Marković stradao je dok je sa Berancem Harisom Kočanom i državljaninom Bosne i Hercegovine VB, koji je također uhapšen, pokušavao da izvrši teško krivično djelo na štetu jednog ili više članova njima suprotstavljene kriminalne organizacije Kavački klan. Navodni pripadnik škaljarskog kriminalnog klana Marković ubijen je juče nešto poslije 18 sati, a policija tvrdi da je direktni izvršilac tog zločina Kočan. Prema saznanjima, Kočan je tokom sprovođenja kriminalnog plana i realizacije teškog krivičnog dijela lišio života svog Markovića. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije uhapsili su SJ i DD obojica iz Bora zbog sumnje da su ubili dvogodišnju djevojčicu Danku Ilić, saopštio je MUP. Nakon što je potraga za nestalom Dankom Ilić dobila tragičan epilog, pojavljuju se informacije koje su vodile do zločina i kako su otkrivene ubice. Ranije danas su pronađeni tragovi krvi na automobilu forenzičkom istragom i na osnovu toga su privedene dvije osobe. Prema saznanjima dvojica radnika vodovoda bacila su tijelo nestale Danke na divlju deponiju nakon što su djevojčicu udarili ispred dvorišta gdje se igrala sa majkom i bratom. U međuvremenu deponija gdje se sumnja da je bačeno tijelo Danke intenzivno se pretražuje. Budvanski advokat Dimitrije Dapčević uhapšen je zbog sumnje da je povezan sa pranjem 2,6 miliona eura za odbjeglog šefa Kavačkog klana Radoja Zvicara. Danas je sproveden u specijalno državno tužilaštvo na saslušanje gdje mu je određeno zadržavanje do 72 sata, prenosi televizija Crne Gore. Poslanici Skupštine Crne Gore izglasali su danas 10 prijedloga zakona, a izglasan je i Savjet za visoko obrazovanje. Poslanici su također izglasali da Tatjana Radović Todorović bude zamjenica zaštitnika ljudskih prava i sloboda. Danas je bila burna polemika o rekonstrukciji vlade u Skupštini. Poslanik DPS-a Andrija Nikolić tvrdi da većina želi da ispod žita dođe do rekonstrukcije vlade, dok predsjednik Skupštine Andrija Mandić poručuje da oko sporazuma za vršenje vlasti najmanje treba da brine opozicija. Ovo je novi vid destrukcije i onemogućavanja opozicije da vrši kontrolnu ulogu u parlamentu. Novi vid. I ja znam da ste tu destrukciju dogovorili vi sa predsjednikom vlade, gospodinom Milojkom Spajićem. Savjet da dam poslanicima DPS-a, ne napadajte Spajića, napadajte mene. Jer rušite politiku koju vodite godinu dana približavanja Spajiću. Sada kada počnete da ga napadate, onda nanosi vam to štetu. Ovo su sve dobronamjerni savjeti. Izvolite, napadajte mene, nemojte da napadate gospodina Spajića. Ne drži vam se kontinuitet. To što vi odstupate od strateških smjernica spoljne politike Crne Gore za nas nije iznenađenje. Nemamo mi problem sa tim. Mi imamo problem sa tim što se najavljuje da će te snage useliti u vladu Crne Gore pod parolom proevropske politike. Dakle, nema za nas iznenađenja. Gospodin Mandić je ovdje štrajkovao glađu zbog priznanja nezavisnosti Kosova. Štrajkovao glađu. Danas ćuti kad mu ministarka europskih integracija Crne Gore kaže da će vlada podržati članstvo Kosova u Savjetu Europe. I jasno je zašto vam ne odgovara da se o tome razgovara na odboru za europske integracije. Zato što želite nekako ispod žita da se dobacite što prije, ako je moguće, Članstvo u NATO u Crnoj Gori je obezbijedilo zaštitu, predvidivost i stabilnost u okviru kojih možemo da nastavimo da razvijamo demokratiju, poručuje predsjednik države Jako Milatović na panel diskusiji povodom 75 godina od osnivanja NATO-a. Ono nam obezbeđuje zaštitu, predvidivost i stabilnost.
u okviru kojih možemo nesmetano nastaviti da razvijamo crnogorsku demokratiju kroz jačanje pravosuđa i izgradnju građanskog. Poslanica Demokratske narodne partije Maja Vukićević na današnjoj skupštinskoj raspravi osvrnula se na svoje glasanje u Savjetu Evrope kada je bila izričito protiv ulaska Kosova u Savjet Evrope. Nakon toga se za riječ javio Vuković, podsjetivši Vukićević da je Crna Gora priznala Kosovo, pa ako im smeta neka pokrenu inicijativu da se ta odluka revidira. Zaista nemam namjeru da svoje stavove objašnjava Demokratskoj partiji socijalista, posebno nemam namjeru da raspravljamo o europskim integracijama sa čovjekom koji je zloupotrebljavao svoj položaj i sa pozicije gradonačelnika molio Vesnu Medenicu da pritvara ljude sa kojima je imao spor oko određene imovine. Dakle, takav čovjek meni ne može da govori o europskim integracijama, takav čovjek meni ne može da pregovara zbog bilo kakvog glasanja. Između ostalo, kolege treba da znaju da odbor, politički odbor Savjeta Europe i Skupština Savjeta Europe ne donose odluku o prijemu ili isključivanju bilo koje zemlje. To je odluka koju donose ministri. Poslanici glasaju po svom uvjerenju i zaista smatram bespotrebnim da bilo koji iz vlade komentariše moje glasanje. Nemam ništa protiv toga da se organizuje to saslušanje, ali kolege su očito procijenile da to ne treba da se dogodi, jer ne treba degradirati ni funkciju poslanika. Dakle, vi znate da mi u delegacijama glasamo različito i ovo nije prvi put. Ja sam između ostalog prije neki dan rekla da sam glasala i protiv rezolucije o Crnoj Gori nakon što sam postala članica delegacije, zato što se tu nalazila jedna malako konstatacija koja je bila dosta negativna o Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Tako da nije prvi put, to će se ponavljati, a nemam namjeru da objašnjam kolegama iz DPS-a ništa vezano za glasanje. Dakle, vi imate potpuno legitimno pravo u političkom smislu da glasate kako god hoćete i u ovom parlamentu i u Savjetu Evrope i gdje god. I to vam pravo niko nije osporio. To vam pravo niko nije osporio, gospođo Vukićević. Znači, ono što je bio predmet interesovanja javnosti, pa i mene lično, kao predsjednik odbora za europske integracije, potpredsjednika najjače opozicione partije u Crnoj Gori, jeste činjenica da vaša partija čini vladajuću koaliciju u Crnoj Gori. Da je ta vladajuća koalicija formirana na temelju političkog sporazuma u kome stoji da će vlada koja je proistekla iz tog sporazuma poštovati ono što su međunarodne obaveze Crne Gore. A ja vas podsjećam, gospođo Vukićević, iako imate legitimno pravo da se intimno osjećate, ja se neću spuštati na ovaj nivo, ja vas vrlo cijenim kao poslanicu, neću vas se spuštati na ovaj nivo. Bro, ne, nema tu ništa lično, nema tu ništa sporno. Ali vi ste, ne, nisam ja inspirator, vi ste, izvinjavam se, nemojte zloupotrebljavati nešto što je u Crnoj Gori objektivan problem. Ja sam kazao da ste vi dio vladajuće koalicije koja daje podršku vladi da realizuje zvaničnu politiku Crne Gore na vanjsko-političkom planu. Crna Gora je 2008. godine priznala Kosovo. Ako vama to smeta, pokrenite inicijativu, gospođo Vukićević, zato jeste dio vladajuće koalicije, da se ta odluka revidira. Lider Demokratske narodne partije Milan Knežević, gostujući u emisiji Kluba Plus, komentarisao je odluku članice Demokratske narodne partije Maje Vukićević, koja je glasala protiv prijema Kosova u Savjet Evrope. Kazao je da je to stav 85% građana i da Demokratsku narodnu partiju niko neće prevaspitavati. Hoćete li da sad najavimo da se organizuje, dozvolite, da se organizuje referendum? Pa da se građani Crne Gore izjasne su li za to da se otprizna Kosovo ili da se potvrdi ono što je bilo 2008. godine. Vidim da se divno smiješite i znate već unaprijed rezultat. Bilo bi 85% građana za otpriznavanje Kosova, a 15% bi bilo za potvrdu priznanja Kosova. I to svi znaju u Crnoj Gori. Mene ne interesuje što priča Daniel Živković i Jefto Eraković. Interesuje me što misle građani. U ostalom, Maja Vukićević je tamo predstavljala Demokratsku narodnu partiju. Nije ona predstavljala ni vladu Crne Gore, niti je predstavljala institucije takozvane države Kosovo. Jer ako gospodin Ivanović bude protiv prijema Kosova u Savjetu Evrope na tom ministarskom komitetu i savjetu, onda mislim da ta odluka ne može da prođe. Ja sam nekad bio u Strasburu i čini mi se da ta odluka ne može da prođe ako on stavi veto ili bude protiv. Tako da, pustite vi Demokratsku narodnu partiju i Milana Kneževića i Maju Vukićević. Mi smo uradili ono što je stav naš partijski. Evo sad vlada Crne Gore neka se odredi prema tome.
Poslanik Demokratske partije socijalista Andrija Nikolić kazao je da ako vlada Crne Gore istraje u odluci o uvođenju prinudne uprave u opštini Šavnik, preduzeće niz mjera. A prva je napuštanje odbora za sveobuhvatnu reformu. Napomenuo je da su pozvali vladu da povuče odluku o uvođenju prinudne uprave u Šavniku, ali da je izostao odgovor od premijera Milojka Spajića. Dodao je da ostavljaju prostor da se vlada vrati poštovanju ustavnog poretka. Ministar prostornog planiranja urbanizma i državne imovine Jan Kodović kazao je da mu je žao zbog nesporazuma koji je nastao u vezi sa najavljenom preskonferencijom, u vezi plaža i kupališta i da je objektivno informisanje od posebnog značaja za razvoj demokratskog društva, u čemu novinari imaju krucijalnu ulogu i imaju njegovo duboko poštovanje. On je uputio izvinjenje novinarima zbog nesporazuma koji je danas nastao u vezi neodržavanja preskonferencije koja je prethodno bila najavljena. Na odboru za evropske integracije na kojem je trebalo da se raspravlja o zahtjevu za kontrolno saslušanje ministra vanjskih poslova Filipa Ivanovića i ministarke evropskih poslova Majde Gorčević u vezi sa radom predstavnika vlasti i njihove usklađenosti sa evropskim integracijama, nije bilo kvoruma, jer predstavnici parlamentarne većine i bošnjačke stranke nisu došli na sjednicu. Poslanica URE Ana Novaković-Đurović je dodala da je ovo danas loša poruka parlamentarne većine i bošnjačke stranke. Smatram da je ovo danas izuzetno loša poruka poslanika i poslanica parlamentarne većine i bošnjačke stranke da se onemogući kvorum i organizovanje kontrolnog saslušanja na temu o kojoj ste govorili, dakle vanjske politike i odstupanja vanjske politike i nesaglasje, možemo reći, između konstituenata parlamentarne većine, barem deklarativno, u vezi sa onim što su spoljnopolitički pravci Crne Gore. Dakle, Crna Gora u procesu evropske integracije ima obavezu da svoju spoljnu politiku usklađuje sa spoljnom politikom Evropske unije i podsjećam da je to do sada bilo u 100% saglasju. Mi svjedočimo da u parlamentarnoj većini i posljednjih nekoliko mjeseci u vezi sa našom spoljnopolitičkom orijentacijom postoji odstupanje i mislim da je izuzetno važno da o toj temi razgovaramo i da na tu temu dobijemo odgovore od ministara Ivanović i... Državljanin Srbije Vladimir Erić, koji je osumnjičen da je dio kriminalne organizacije koja je prema sumnjama tužilaštva u septembru prošle godine obila depo Višeg suda u Podgorici tako što je do njega prokopala tunel, saslušan je jutros u tužilaštvu. On je prema saznanjima negirao izvršenje krivičnog djela. Vijest o hapšenju dva lica koja su izvršila ubistvo Danke Ilić prethodno je saopštio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na posebnoj sjednici vlade Srbije. Imamo loše vijesti za ovo dijete, našu malu Danku iz Bora. Policija je uhapsila dva lica koja su, ako ovo dobro razumijem, izvršila ubistvo Danke i, koliko sam shvatio, priznali su djelo obojica. Sa kakvim mi monstrumima imamo posla, rekao je Vučić. Imamo loše vijesti za ovo dijete. Našu malu Danku iz Bora, policija je uhapsila dva lica koja su, ako ja ovo dobro razumijem, izvršila ubistvo male Danke i koliko sam iz ove rečenice shvatio, priznali su djelo ubojice. Sad vode do mjesta gdje su bacili telo deteta. Imam još nešto, bato, što bi trebalo. Sve ostalo vi kažete detalje posle. Hvala policiji na velikom trudu i na velikom... Trudu.
6 rudara zarobljenih u kamenolomu poslije snažnog zemljotresa koji je pogodio Tajvan danas je spašeno, a spasioci tragaju još sa desetinama ljudi blokiranih u planinskoj oblasti ostrva, javila je Nacionalna agencija za upravljanje katastrofama. Premijer Chen Qianzhen izrazio je nadu da će danas uspjeti da pronađu sve ljude koji su blokirani ili nestali. Vrijeme s jutra pretežno sunčano, uz često prisustvo visoke oblačnosti. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 1 do 11, a najviša dnevna od 16 do 24 stepena. Uvaženi gledaoci, pratili ste Top A+, ostanite na programu naše televizije. Doviđenja.